Kutiljerov plan, poznati kao Lisabonski sporozum, mirovni je plan koji je predložio Jose Kutiljero kao rezultat mirovne konferencije održane u februaru 1992. Njegov primarni cilj je bio pokušaj da se spriječi rat u Bosni i Hercegovini. Plan su prihvatile sve strane, i Srbi, i Hrvati, i muslimani. Muslimanska strana je prva potpisala sporozum, a potom povukla potpis i odbacila Kutiljerov plan. Plan je predlagao etničku konsolidaciju na svim administrativnim nivoima i davanje većih ovlaštenja lokalnim vlastima u odnosu na centralnu vlast. Tokom razgovora 21. i 22. februara, evropski predstavnici su dali svim stranama ugovor sa tri osnovne tačke prema kojima bi BiH bila nezavisna i sastavljena od tri nacionalna kantona, a Sarajevo bi imalo eksteritorialni status. Prema Kutiljerovom planu, BiH bi imala kantone nazvane po narodima koji u njima žive i nezavisnost. Srpska i hrvatska strana koju su predvodili Radovan Karadžić i Mate Boban prihvatila je te principe. Tako je srpska strana koja je godinama kasnije obtuživana da je željela rat prihvatila nezavisnost BiH prije i jednog ispaljenog metka u zamjenu za teritorijalnu autonomiju. Srpsko prihvatanje tog plana je istorijski značajno jer potpuno negira navodnu srpsku krivicu za rat u Bosni i Hercegovini i tvrdnje da su Srbi započeli sukobe jer su navodno htjeli da ruše BiH i uspostave Veliku Srbiju. Međutim, muslimanska strana imala je primjedbu i to na drugu tačku sporazuma koja se odnosila na kantone Evropski predstavnici tada su objasnili da je riječ o kompromisu. Muslimanskoj delegaciji, odnosno delegaciji SDA, objašnjeno je da dva naroda, Srbi i Hrvati, imaju uslov za nezavisnost i da im se mora izaći u susret, ali da se izlazi u susret i muslimanima jer i Srbi i Hrvati prihvataju novu državu. Nakon razgovora 18. marta 1992. sve tri strane su potpisale sporazum, ali je Izetbegović za muslimane, Radovan Karadžić za Srbe i Mate Boban za Hrvate. Međutim, samo deset dana kasnije, ali je Izetbegović je Lisabonski sporozum odbacio. Dana 28. marta 1992. nakon sastanka sa američkim ambasadorom u Jugoslaviji Vorenom Cimermanom u Sarajevu, Izetbegović je povukao svoj potpis i iskazao svoje protivljenje bilo kakvoj podjeli Bosne i Hercegovine. Ovo inače nije jedini sporozum kom je cilj bio mir koji je SDA, odnosno Izetbegović, u ime muslimanskog naroda odbacio. Muslimanska strana odbacila je još dva mirovna plana, Vensovenom i Oven Stoltenbergov. Istorijske činjenice gledane sa vremenske distance od 27 godina ukazuju da su vrh SDA i njen lider Alija Izetbegović krivci za ratne strahote koje su slijedile u Bosni i Hercegovini u krvavom građanskom ratu. Izetbegović je to čak i javno priznao prije ratnom parlamentu BiH izjavom da će žrtvovati mir za suverenu i nezavisnu BiH. Sam Žoze Kutiljero je u Hagu na suđenju Radovanu Karadžiću direktno optužio Aliju Izetbegovića i njegovu stranku da su minirali Lisabonski sporazum, da su ga obmanuli prihvatajući pa povlačeći potpis i da je takvo ponašanje izazvalo rat. Dejtonski mirovni sporazum koji su četiri godine kasnije potpisali Alija Izetbegović, Franjo Tužman i Slobodan Milošević mnogo je nepovoljniji prije svega za bošnjake u odnosu na Kutiljerov plan, ali su ga bošnjački predstavnici ipak prihvatili.